Prošlo je više mjeseci od kako je Nadine išla u kupovinu i sama odlučivala šta će kuhati za večeru. Ovo dobro miriši, kao kod kuće. To nam treba za današnju večeru. Ova Sirijka nije stajala za šporetom od kako je od rata i nasilja pobjegla u Evropu. Tako je i sa ostalima koji su u izbjeglištu i žive u prihvatnim centrima. To je stanje koje Jule Schroeder iz Berlina i njeni prijatelji žele promijeniti. I zato su pokrenuli projekat Kitchen on the Run. Nadine bi danas konačno mogla da dobije priliku da za goste kuha sirijske specijalitete. Već 6 mjeseci nisam ništa kuhala. Zato se i radujem što ću za svoje komšije iz izbjegličkog kampa i za sebe moći da spremim večeru. To je dio naše kulture. U bašti protestantske crkve Milosrđa u Duisburgu postavljen je jednostavan kontejner. Jule ovaj kontejner brzo i lako pretvara u pokretnu kuhinju. Zajedno sa svojim saradnicima ona je sakupila 150.000 eura i tim sredstvima običan kontejner pretvorila u putujuću kuhinju koja je već prošla pola Evrope. Od marta je ovdje ugošćeno preko 1200 izbjeglica i domaćeg stanovništva. Ali večeras je situacija ipak malo drugačija. Danas je nešto posebno. Ramazan je i ovdje ćemo zajedno sa izbjeglicama i lokalnim stanovništvom uveče obilježiti kraj dnevnog posta. Nadine i njene prijateljice iz obližnjeg izbjegličkog kampa preuzele su kormilo u kuhinji. Nakon kratkog upoznavanja, svi se bacaju na posao. Izbjeglice i stanovnici okolnih naselja zajednički sjeckaju, gule, kuhaju. Kroz druženje u kuhinji nestaju jezičke i kulturne barijere. Mislim da je ovo nešto posebno zato što su mnoge izbjeglice po prvi put nakon dužeg vremena u mogućnosti da ponovo kuhaju same i to domaću hranu koju dijele sa ostalima. Time drugima prenose dio sopstvene kulture. Mobilni kuhinski kontejner već je prošao pola Evrope. Nakon starta u italijanskom Bariju, kuhalo se i u Marseju. Nakon Duisburga na red dolazi Holandija i kasnije Švedska. Večera je gotova, uoči zalaska sunca. Svečana trpeza postavljena je na polju. Kompletnom ugođaju doprinosi čak i lijepo vrijeme u Njemačkoj. Vrlo smo zadovoljne što smo mogle da kuhamo za naše prijatelje. Toliko smo se zadubile u pripremu večere da čitav dan nismo osjetile ni glad ni žeđ. Nadine i njene prijateljica na svečanoj večeri ugostile su 30 gostiju. Jelom možeš osvojiti srca drugih, tako glasi jedna sirijska poslovica. Projekat Kitchen on the Run je mnogim izbjeglicama u novim domovinama ispunio ovu želju.